Novi rendgen aparat u Domu zdravlja u Rumi danas je svečano pušten u rad i od danas se već obavljaju prva snimanja. U pitanju je savremeni digitalni rendgen aparat, a značajan je jer će Rumljani od sada moći da urade ovu dijagnostiku u svom gradu. Više neće biti lista čekanja, zaista je postao jedan proces, procedura koja je morala biti ispoštovana. Naši građani su bili malo nestrpljivi, mogu da kažem donekli s pravom, ali evo, sad smo im, nadam se, obrazložili, sada su razumeli i mogu i da se uvere zašto je to moralo tako dugo da traje. Naravno, mi nastavljamo od prethodne godine, opština je uložila preko 45 miliona u renoviranje i opremu doma zdravlja, iako to nije naša nadležnost, ali i naša dužnost i obaveza, jer ovde svakodnevno najveći broj stanovnika dolazi, pa i mi sami. U Rumskom domu zdravlja na godišnjem nivou obavi se preko 5400 snimanja na rendgen aparatu, kažu nadležni, navodeći da je upravo iz tog razloga ova nabavka bila zaista neophodna. Dugujem veliku zahvalnost Ministarstvu zdravlja Republike Srbije i lokalnoj samoupravi na velikim ulaganjima u naš dom zdravlja preko nabavke nove medicinske opreme, vozila, novog ortopana, adaptacije službe hitne medicinske pomoći i tekućeg održavanja objekta. Ali ovo zbog čega smo mi danas ovde jeste svakako najvažnija stvar za naše pacijente i naše zaposlene, to je nabavka i puštanje u rad novog rendgen aparata. Procedura jeste bila malo duga i zahtevna, ali i timski smo rešavali probleme i konačno došli smo do samog cilja. Investicija je realizovana zahvaljujući saradnji opštine Ruma i Ministarstva zdravlja. Ovaj digitalni rendgen će pomoći u bržoj dijagnostici ukoliko postoji sumnja na neko oboljenje ili postoji potreba da se reši neki problem koji ima. Isto tako moram da naglasim da će ovaj sistem koji je ovdje instaliran na rendgenu moći da bude povezan sa većim centrima koji se nalaze, znači, bilo u Sremskoj Mitrovici, bilo u Novom Sadu, bilo u Beogradu, gde će kolege uvek moći, ukoliko ima neka nedoumica, da urade konsultaciju sa kolegama iz većih centara i da donesu odluku bez odlaska sugrađana dalje. Znači, vreme je bitno, komfor koji će oni imati i brzina donošenja odluke. Pre puštanja u rad rendgen aparata održan je i radni sastanak državnog sekretara sa predstavnicima lokalne samouprave, na kome je dogovorena dalja saradnja i rad na budućim projektima i ulaganjima. Nova sednica Skupštine opštine Ruma zakazana je za 25. maj ove godine sa početkom u 10 časova u konferencijskoj sali Kulturnog centra Brana Crnčević u Rumi. Odbornici lokalnog parlamenta između ostalog raspravljaće o predlogu odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Ruma za 2023. godinu, prvi rebalans, zatim o predlogu odluke o određivanju autobuskih stajališta za gradski i prigradski saobraćaj na teritoriji opštine Ruma, kao i predlogu odluke o privremenom poveravanju prevoza putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju na teritoriji opštine Ruma. Kada se usvoji novi IPARD program, lokalne samouprave mogle bi da konkurišu za bespovratna sredstva do 4 miliona evra, kako bi izgradile postrojenja za preradu otpadnih voda. NALED bi im pomogao da se pripreme za učešće na konkursima i sprovođenje javnih nabavki, a na Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede da ovu meru što pre akredituje i otpočne javne pozive i apliciranje za sredstva iz IPARD-a 3. U cilju povećanja efikasnosti, konkurentnosti i održivosti proizvodnje na farmama u Vojvodini, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za opremanje stočarskih farmi. Za realizaciju je predviđeno ukupno 85 miliona dinara, a konkurs je otvoren do 12. juna. Sredstva za opremanje farmi, sektor mleko, meso i proizvodnja konzumnih jaja, dodeljuje se bespovratno i to za fizička lica, preduzetnike i pravna lica. Podstica je do 60% od prihvatljivih troškova investicija. Prilikom obračuna uzima se vrednost investicije bez poreza na dodatu vrednost. Maksimalan iznos bespovratnih sredstava po jednoj prijavi ne može preći 2 miliona dinara, a minimalan je 100.000 dinara. Na konkursu će se priznavati samo investicije realizovane nakon 1. januara ove godine. Prijava sa potrebnom dokumentacijom može se dostaviti putem pošte na adresu organa lično u pisarnici pokrajinskih organa uprave
ili elektronskim putem AgroSense platforme. Rok za realizaciju investicije 15. novembar ove godine. Maksimalna maloprodajna cena dizela biće u narednih 7 dana ista kao i prethodne sedmice i iznosit će 180 dinara za litar, kao i benzina od 173 dinara, rečeno je u Tanjugu u Ministarstvu unutrašnje i spoljne trgovine. Otvaranjem izložbe 10 ikona koje su uradili učenici i nastavnici Rumske Dušanove, Veljkove i Loline škole, kao i škola iz Putinaca, Nikinaca i Platičeva, sinoć je u Velikom holu Kulturnog centra u Rumi počela tradicionalna manifestacija Dani slovenske pismenosti i kulture, manifestacije koja afirmiše bogato kulturno nasljeđe slovenskih naroda. Svečanom otvaranju u Velikoj sali Kulturnog centra prisustvovao je veliki broj građana, učenika, prosvetnih radnika, predstavnika Srpske pravoslavne crkve. Kako bi se među starim Slovenima širila Božja reč iz Vizantije organizovana misionarska delatnost za ovu važnu kulturno-versku misiju, odabrana su braća Ćirilo i Metodije iz Soluna, grada u kome se govorilo slovenskim jezikom. Radi prevoda bogoslužbenih knjiga, oni su sastavili azbuku za slovenski jezik i predano prionuli na opismenjavanje Slovena. Zahvaljujući prevedenim knjigama, službi Božijoj na slovenskom jeziku, hrišćanstvo se ukorenilo i širilo među Slovenima. Dani slovenske pismenosti i kulture afirmišu literaturu, besedništvo, filozofiju, religiju, istoriju slovenskih naroda, rekla je predsjednica, ističući da manifestacija nema samo lokalni karakter, već i širi značaj. Kroz ovu manifestaciju prepoznajemo sebe i veze sa svojim precima, rečeno je na otvaranju. Meni je posebno drago što večeras ovdje vidim mnogo djece i često će se ovdje na danima slovenske pismenosti i kulture pominjati stari Sloveni, a meni je zadovoljstvo što vidim mnogo mladih Slovena, Srba koji prisustuju ovom događaju i koji će prisustovati ovim događajima u narednom vremenu. Jer šta nedostaje svijetu u kojem živimo, čini mi se u ovom globalističkom svijetu, nedostaje duša, i da mi u tom svetu, ta slovenska duša, tom svetu treba da da svoju plemenitost, svoju čistotu, svoju bistrinu i svoju snagu. U umetničkom delu programa prikazan je film Moravska misija i Dani slovenske pismenosti i kulture. Nastupila je solistkinja na klaviru Sanja Prgonjić kao i ansambl narodnih igara i pesama Branko Radičević iz Rume, dok je gradski mešoviti hor Nikola Ćirilović Ćira iz Beočina izveo kompozicije na srpskom i ruskom jeziku. Dani slovenske pismenosti u organizaciji Gradske biblioteke Atanasije Stojković organizuju se po 13. put u Rumi i traju do petka 26. maja. Monodrama Zijaha Sokolovića Lijevo desno glumac na pozorišnom repertoaru Kulturnog centra Inđije 20. maja od 20 sati. Ljubitelji pozorišta imaju priliku da pogledaju pozorišnu predstavu autorski projekat jugoslovenskog i bosansko-hercegovačkog glumca i režisera. U toku su poslednje pripreme za početak kupališne sezone na gradskom bazenu u Inđiji. Kako je istakao Ilija Trbović, direktor ustanove Sportski centar Inđije, ostali su radovi na uređenju prostora oko bazena i radovi na završetku druge faze rekonstrukcije terase iznad restorana. Ona je u planiranoj dinamici i očekujemo 1. juna da će taj gore hidromasažni bazen također biti završen. I ono što svake godine mi 1. juna bazen spremimo za rad, 29. je pranje bazena koje radi naša kompletna administracija i naši radnici, tako da 1. juna će bazen biti spreman za rad, a ono zvanično, mislim da smo sad najavili sistemu, 9. juna bi zvanično i otvorili taj gradski bazen. Sa početkom nove kupališne sezone biće izmenjena i cena dnevne karte. Umesto 300, nova cena biće 350 dinara. Što opet, u odnosu na sve ostale bazene, niža cena, a ostale parametre u cenama ne menjamo, to je dalje za decu 50 dinara i ono sve što je bilo do sad prošlih godina se ne menja, đaci, studenti, penzioneri ostaje ista cena, tako da spremni
dočekujemo sljedeću sezonu. Trbović je na kraju dodao da postoji dugoročan plan da se gradski bazen rekonstruiše i stavi pod krov, ali da je to u pitanju projekat o kojem su više puta pričali i koji će se realizovati kada se steknu svi neophodni uslovi. Predsjednica opštine Beočin Biljana Janković i predsjednik Skupštine opštine Beočin Nemanja Vilić juče su upriličili prijem stonotenisera Beočinskog kluba Radnički 1972. koji su prošle nedelje osvojili drugu za redom titulu ekipnog prvaka Srbije u stonom tenisu. Rukometašice Železničara iz Inđije večeras kreću u odbranu titule prvaka Srbije. Prvi susret Inđinčanki sa ekipom Jagodine igra se danas sa početkom u 18 časova u hali Jasa u Jagodini. Drugi susret finala igra se u Inđiji 23. maja. U prvoj utakmici do igravanja za treće mesto u Arkus ligi sinoć je u Aranđelovcu Bekament BB savladao ekipu Mladosti iz Nove Pazove rezultatom 41-26, poluvreme 18-10. Ukoliko Aranđelovčanke trijumfuju i 22. maja kada se igra druga utakmica u Novoj Pazovi, osvojit će treće mesto u konačnom poretku timova, dok će novopazovačka ekipa biti četvrta. Ovaj meč igra se od 20 časova i 30 minuta. We'll be right back.